Pozdrav svima, ja sam Marija Anzulović, a ovo što gledate je sportska televizija. Vrijeme je koronavirusa i prisiljeni smo ostajati doma. Ovom prilikom sam animirala od mojih ukućana moju kćer Miv i malo smo se tu poigrali i napravili par vježbica, TLS plus ČP ili trbuh leđa sklekovi plus čučnjevi i plank. Nadam se da i vi imate nekoga od ukućana kojeg možete animirati i ne zaboravite, vježbati je zdravo!